لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 Aisha radijallahu anha pripovijeda: došla mi jedna žena sa svoje dvoje ženske djece i zatraži od mene da joj nešto dam, a ja ne imate ništa osim jedne hurme. Kad sam joj dala tu hurmu, ona je uze, raspolovi i dade svojim kćerima, a sebi nimalo ne uze. Zatim je ustala i otišla. Kada je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ispričah mu šta se desilo, a on reče: ko bude stavljen na kušnju sa ma koliko kćerki, pa bude dobar prema njima i lijepo ih odgoji, one će mu biti štit od vatre na sudnjem danu. As-salatu was-salamu alejk, alejka ya